Naš Emir Skenderagić je u Podgorici. Emire, što je evo još rekao predsjednik Đukanović i što zapravo predviđa ovaj zakon? Đukanović je ponovio da se Crna Gora nalazi u političkoj krizi i da je rješenje u organizaciji prijevremenih parlamentarnih izbora zašto nema podršku skupštinske većine. U ovom trenutku također je rekao kako je skupština usvajanjem ovih izmjena zakona prekršila ustav i kako on sada podržava proteste koji se održavaju već danima u Crnoj Gori, a koji su ponovno najavljeni za utorak naredne sedmice ispred skupštine ove zemlje. Također je istakao kako je prije prošlih parlamentarnih izbora imao prijedloge da strani medijatori učestvuju u rješavanju političkih pitanja u ovoj zemlji, ali da je tada mislio da se sva pitanja mogu riješiti u Crnoj Gori, ali da je sad izvjesno da ne mogu i da će biti neophodno da se Evropska unija, kako je Đukanović rekao, uključi u rješavanje tih problema. Što se tiče samog zakona, odnosno izmjena zakona o predsjedniku, njima je predviđeno da predsjednik ima rok 30 dana da imenuje mandatara kojeg predloži skupštinska većina, a ako to ne uradi, da će mandatar onda biti onaj koji ima podršku u samoj skupštini, koji ima podršku većine. Već smo čuli da je on najavio da neće predložiti mandatara kojeg mu je predložila skupština još 19. septembra. Radi se o Miodragu Lekiću iz Demosa i rekao je da jednostavno ne želi da učestvuje u implementaciji tog zakona. To znači da bi zapravo Lekić mogao da postane novi mandatar budući da će imati podršku skupštine, što znači da će skupštinska većina koju čine Demokratski front URA i demokrate u tom slučaju moći da imenuju samog Lekića za mandatara. A iz Europske unije, ali i od američkog izaslanika za Zapadni Balkan Gabriela Escobara su stigle kritike na usvajanje ovog zakona. Zbog čega? Tako je, te kritike stižu još od samog usvajanja zakona. Gotovo svi oni su upozorili da usvajanje zakona nije bilo u skladu s mišljenjem Venecijanske komisije iz koje su upozorili da zapravo usvajanje zakona mijenja ustav ove zemlje, a bez podrške opozicije, što je neophodno. Gabriel Escobar je rekao kako je zabrinut zbog usvajanja tih izmjena, dok su brojni evropski zvaničnici poručili kako je vrlo upitno koliko bi takva vlada imala legitimitet budući da je sumnjivo koliko je sam zakon usklađen sa ustavom ove zemlje. Vrlo su konkretni bili specijalni izaslanici Njemačke i Velike Britanije koji su zatražili povlačenje izmjena ovog zakona i predložili da se najprije organizuju prijevremeni parlamentarni izbori, da se imenuju suci ustavnog suda, da se prilikom imenovanja sudija konsultuje opozicija u ovoj zemlji, što nije bio slučaj kod posljednjeg pokušaja, zbog čega nije opozicija ni glasala, a podsjetit ću da je neophodna podrška opozicije za izbor sudija Ustavnog suda, odnosno tropetinska podrška u drugom krugu. Uprko svim tim pozivima međunarodnih zvaničnika da se odustane od izmijenjenog zakona, nije izvjesno da će skupštinska većina poslušati te savjete, budući da su iz Demokratskog fronta, koji je dio te skupštinske većine, poručili kako oni poštuju mišljenje Venecijanske komisije, ali da će se o sudbini Crne Gore odlučivati u ovoj zemlji. Kritikovali su na neki način i zvaničnike Evropske unije, optuživši ih da su povezani sa predsjednikom Milom Đukanovićem i sa njegovom strankom DPS i kako su rekli da je vrijeme da zaborave na tu saradnju i da se okrenu novoj skupštinskoj većini u skupštini Crne Gore. Hvala ti na svim ovim informacijama. Emir Skenderagić javio se iz Podgorice.